Sud je utvrdio da je Kertes iskorišćavanjem službenog položaja iznošenjem deviza na Kipar oštetio savezni budžet za 115 miliona maraka, 2 miliona dolara, 826 miliona dinara, kao i da je po nalogu bivšeg predsjednika Srbije Slobodana Miloševića izneo preko 3,7 miliona maraka na Kipar. Zbog toga je Kertes osuđen na 6 godina i 8 meseci zatvora, ali mu je sud tu kaznu primjenom zakonskih propisa spojio sa kaznom od godinu i 6 meseci zatvora zbog zločina na Ibarskoj magistrali 1999. godine i izrekao mu jedinstvenu presudu od 8 godina zatvora. Kertes ima pravo da uloži žalbu apelacionom sudu u roku od 15 dana od prijema presude. U obrazloženju sudija Nada Zec je istakla da Kertes nije proglašen krivim za zločinačko udruživanje, jer je sud utvrdio da bivši predsjednik Savezne Republike Jugoslavije Slobodan Milošević nije organizovao kriminalnu grupu, kako je tvrdilo tužilaštvo, a koja je delovala od 1994. do 2000. godine, i čiji su članovi pored Kertesa bili tadašnji potpredsjednici Savezne vlade Jovan Zebić i Nikola Šajnović. Ona je detaljno saopštila kako je Kertes lično ili preko radnika u Saveznoj upravi carina u više navrata od 1996. do 2000. davao novac za rad Socijalističke partije Srbije, kao i za izborne kampanje te stranke u iznosima od 500.000 do 2 miliona maraka. Tim novcem finansirana je i Elektroprivreda Vojvodine, a opremani su i stanovi saradnika. Postupak protiv Miloševića i Zebića je obustavljen jer su preminuli, a protiv Šajinovića je razvojen jer mu se sudi u Haškom tribunalu. Tokom ovog suđenja, koje je počelo pre gotovo 3 godine, svedočili su bivši najviši funkcioner Savezne Republike Jugoslavije od tadašnjeg predsjednika Savezne vlade Radoja Kontića do ondašnjeg predsjednika Crne Gore Momira Bulatovića.